Ostali konkursi u ovom trenutku imamo taj prvi deo onog velikog konkursa sa Ministarstvom energetike koji se odnosi na one mere, određene mere, znači zamenu stolarije, nabavku opreme, nabavku uređaja i aparata i do sutra, znači je rok za, znači izbačene predlog konačno listi, do sutra je rok za eventualne prigovore nezadovoljnih podnosioca prijava, u ponedjeljak utorak će biti formirana konačna lista, nakon čega će gradsko veće dobiti rješenje o dodjeljivanju sredstava, sledi potpisivanje trojnih ugovora i realizacija mere. To je znači taj prvi konkurs, prvi deo tog velikog konkursa, taj drugi deo koji se odnosi na sufinansiranje nabavke solarnih uređaja za proizvodnju električne energije. Očekujemo da će možda do kraja meseca, početkom oktobra, da se krene sa njim. U ovom trenutku čekamo odobrenje ministarstva. Znači, konkursna dokumentacija je spremna. Iz određenih razloga ministarstvo je malo prolongiralo taj rok za raspisivanje tog konkursa. Taj konkurs je po konceptu isti kao i ovaj konkurs za ove mere koje sam sada spomenuo. Znači, ista procedura, isti koraci. I očekujemo znači, da možda tu negdje, ako se raspiše početkom oktobra, negdje do novembra mjeseca, do sredine, možda vidim da bude završen i taj konkurs kako bi naši građani mogli da iskoristi tu mogućnost da ugrade te solarne panele. Ono što je karakteristika tog konkursa jeste da ti privredni subjekti koji su već izabrani u tom prethodnom koraku su obavezni da sprovedu ceo postupak, znači ne samo montaža, nego i postupak priključenja na sam sistem, distributivni sistem. I tu je vrednost malo veća, znači u zavisnosti od vrednosti opreme, ali mislim da će biti veća zato što smo imali ovdje neke manje iznose, sigurno će biti neki 300-400 hiljada dinara po prijavi ili 50% od vrednosti opreme, opet kažem zato što je sama oprema po prirodi mnogo skuplja. Bitno je ovdje istaći još sada, to ćemo stalno da ističemo kada krene taj konkurs, da se ovo pre svega odnosi i jedino odnosi na sisteme koji će raditi u režimu kupac-prodavac, znači morat će biti povezane na distributivni sistem i morat će naši sugrađani da uđu u tu priču da višak energije predaju distributivnom sistemu, da manjak u slučaju manjka povlači iz sistema. To je taj novi institut koji trenutno je zaživio u našoj zemlji i koji, pored značaja za samog građana, ima veliko